Svako infektivno oboljenje potencijalno može dovesti do narušavanja funkcije bubrega u manjem ili većem obimu, što zavisi od predispozicije, drugih hroničnih oboljenja, kliničke slike i prezentacije samog oboljenja, kažu stručnjaci. U epidemiji infekcije izazvane virusom korona dokazano je da dolazi i do oštećenja bubrega. Ono je direktna posljedica dejstva virusa. Može napraviti velike probleme i kod kako bubrežnih bolesnika, tako i kod ljudi koji su pre COVID infekcije imali potpuno zdrave bubrege. Ono što je, da kažem, značajno kad govorimo o COVID-u i bubregu, to je svakako činjenica da bubreg je tokom COVID-a oštećen samim dejstvom, odnosno može biti oštećen samim dejstvom virusa, može biti oštećen primjenom lekova i sve kompletne terapije koja se primenjuje u toku lečenja. Da li se ovim pacijentima preporučuje vakcinacija? Stav naši, mislim da je u dijaliznom centru u kom ja radim, to je dijalizni centar Vojno-medicinske akademije, veliki broj pacijenata vakcinisan. Sada već imamo, ja mislim, preko 40% ljudi koji su vakcinisani i trećom dozom, znači, jer prosto svi pacijenti dijalizni su već vakcinisani protiv B hepatitisa. I to je bilo normalno u nekoj fazi, da kažem, života i u nekoj fazi njihovog lečenja. Mi sa našim pacijentima na sreću nismo imali problema nikakvih što se tiče vakcinacije, jer prosto to su svi prihvatili kao deo lečenja. Za očuvanje bubrežne funkcije od izuzetne važnosti je dobra regulacija povišenog krvnog pritiska i šećera u krvi, redovna terapija drugih hroničnih bubrežnih bolesti i u novonastaloj situaciji sprovođenje svih protivepidemijskih mjera. Također važno je pravovremeno javljanje ljekaru i započinjanje liječenja na vrijeme.